U pozadini uzvratnih napada ruske vojske dolazi prekretnica u oslobađanju teritorije Donjecke Narodne Republike, rekao je vršilac dužnosti predsjednika Denis Pušilin na kanalu Rusija 24. Sada dolazi prekretnica, po mom dubokom uverenju, jer se sada koristi više snaga uključujući i mobilisane koje su još na obuci i koordinaciji. Ali to nam već sada omogućava da pređemo na jasnije planiranje narednih operacija da oslobodimo naše naselja, rekao je on. Pušilin je također napomenuo da se intenzitet granatiranja oružanih snaga Ukrajine smanjuje upravo zbog kontranapada. Prema njegovim rečima, akcije oružanih snaga Rusije su demoralisale neprijatelja, koji sada može dobro da shvati da ne treba uvek dobrotu uzimati za slabost. Oružane snage Rusije su 10. i 11. oktobra izvršile masovne napade preciznim oružjem dugog dometa po objektima vojnog komandovanja i upravljanja, komunikacija i energetskih sistema Ukrajine. Manje intenzivno granatiranje nastavljeno je i u sredu. Ministarstvo odbrane Rusije je istaklo da je cilj napada postignut, svi naznačeni ciljevi su pogođeni. Kako je ruski predsjednik Vladimir Putin rekao, ove akcije su odgovor na teroristički napad na Krimski most, koji je organizovao Kijev i druge napade na civilne objekte u Rusiji. Prema rečima ukrajinskog ministra energetike Germana Galuščenka, oko 30% energetske infrastrukture Ukrajine je pogođeno kao rezultat raketnih napada.